U subotu se održava derbi meč sa početkom u 19 sati u sportskoj hali u Vranju. Odbojkaški klub Panda će svoje sportsko umeće odmeriti sa odbojkaškim klubom Student iz Niša. To je pretposlednje kolo druge lige Srbije. Mi smo drugi trenutno na beli, oni su prvi. U prvom delu prvenstva smo poraženi, odnosno dobili su nas 3-1 u Nišu, tako da očekujemo jedan zanimljiv i interesantan meč i nadam se našoj pobedi. Finalni turnir koji okuplja takmičare Pčinskog, Topličkog i Jablaničkog okruga održat će se u nedelju u medicinskoj školi sa početkom u 11 sati. Posle ligaškog dela 4 ekipe su izborile taj finalni turnir. Među tim ekipama je naša odbojkaški klub Panda iz Vranja, Leskovac 98, Surdulica i Pusta Reka. Utakmice će se igrati u sportskoj hali u Vranju i medicinskoj školi. Naša prva utakmica je u nedelju od 11 časova ujutru sa ekipom, najvjerojatnije sa ekipom Leskovca. Pozivam sve ljubitelje odbojke i one koji prate odbojku da dođu u 11 sati u sali medicinske škole, gde ćemo da igramo utakmicu protiv najvjerojatnije Leskovca. Treniramo svakog dana, pripremamo se za taj finalni meč. Najbolja ekipa sa ovog turnira plasira se u top 12. Time se plasiraju na finalni turnir prvenstva Srbije među 12 najboljih pionirskih ekipa u zemlji, koje će se održati na Zlatiboru od 19. do 21. maja.